Dobroveče u BDC vijestima. Slijedi pregled najvažnijih vijesti. Kadrić, u Brčkom nije moguć nikakav referendum. Milić, naći ćemo način da državljani RS-a iz Brčkog glasaju. Stručnjak iz Londona pozvan da riješi probleme oko obilaznice. Naredne sedmice sastanak čelnika vladajuće koalicije u Federaciji BiH. Belgija, policija ubila muškarca nakon što je odbio baciti oružje. Referendum o 9. januaru u RS-u priča je za sebe. Međutim, ako se u tu priču uvrste i neki drugi momenti, onda to poprima različite obrise. Jedan od takvih momenata svakako je priča oko održavanja ovog referenduma i u Brčko distriktu. Danas smo pokušali od političkih lidera u Brčkom dobiti stav oko referenduma koji RS planira održati 25. septembra, kao i sve glasnijim pričama oko održavanja tog referenduma u Brčkom. Naši sagovornici Esed Kadrić i Siniša Milić svaki na svoj način su prokomentarisali ovu temu. Esed Kadrić kao lider SDA u Brčkom i zamjenik gradonačelnika distrikta odbija mogućnost održavanja referenduma u Brčkom. U Brčkom se ne može održati nikakav referendum po bilo kom pitanju i bilo ko da pokreće, dakle, priču o referendumu. Naime, nalogom supervizora iz 2007. a koji je potvrđen konačnim nalogom iz 2012. kada je supervizor napuštao područje Brčkog distrikta, potvrđeno je da niko ne može održavati referendume bez prethodne pismene saglasnosti supervizora za Brčko. Tako da u ovoj varijanti na području Brčkog distrikta se neće održati najavljeni referendum. Siniša Milić iz Brčanskog SNSD-a i šef vladinog odjeljenja za javni registar ne spori postojanje ovakvog naloga supervizora, ali dodaje da je on kao takav pun nedorečenosti. Jer je nejasno da li se odnosi na referendum koji organizuju vlasti Brčkog distrikta ili referendum koji će organizovati entitetske vlasti. Napominjem da ovo nije referendum o statusu ni Republike Srpske niti distrikta Brčko. Ovo je referendum o pitanju koje je u nadležnosti Republike Srpske, jer kao što znate, Republika Srpska ima svoj zakon o praznicima, kao što ga u ostalom ima i distrikt Brčko. Milić ističe da ukoliko do referenduma dođe, građani distrikta sa državljanstvom RS-a će imati mogućnost izlaska na isti. Mislim da je to i pravo i obaveza državljana Republike Srpske. O načinu na koji će se sprovesti referendum ja ne bih sada u ovom trenutku mogao da bilo šta kažem, s obzirom da je to pitanje u nadležnosti Republičke komisije za provođenje referenduma u Banja Luci, koja je, kako je i najavljeno na preskonferenciji predstavnika Republičke komisije, uputila zvančan zahtjev organima Brčkog distrikta da se postigne sporazum o načinu izjašnjavanja građana distrikta Brčko sa državljanstvom Republike Srpske na tom referendumu. Ako sporazum izostane, naći će se, kaže Milić, način da se to građanima omogući. Mi ćemo pružiti podršku svim onim građanima koji budu željeli da se izjasne na referendumu, da li na način da taj referendum bude održan ovdje u distriktu Brčko, da li na način da SNSD pruži podršku izjašnjavanju građana u susjednim opštinama. Da li će postojati neke druge opcije u kojima državljani Republike Srpske mogu učestvovati na referendumu u nekim susjednim općinama u Republici Srpskoj, to još uvijek ne znamo, dakle vlasti distrikta još nisu dobile nikakav zvaničan zahtjev niti upit od bilo koje institucije iz Republike Srpske ili sa državnog nivoa po tom pitanju. Kada je u pitanju stav OHR-a oko referenduma, njihov glasnogovornik Mario Brkić kaže da bi planiranim referendumom organi vlasti Republike Srpske otvoreno odbili ispoštovati odredbu Dejtonskog mirovnog sporazuma, tražeći od građana RS-a da odlučuju o pitanju o kojem je Ustavni sud Bosne i Hercegovine već donio odluku i da u suštini podrže stav koji je već proglašen neustavnim. Podcrtavši da Dejtonski ustav nije švedski sto, Brkić je kazao da visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko pažljivo prati razvoj situacije, te da će se na ovo pitanje vratiti u odgovarajućem trenutku i da drži sve opcije otvorenim u smislu mandata koji ima. Sutra je godina dana od kako su počeli radovi na najvećem i najskupljem projektu u našem gradu, obilaznici. Odlučili smo saznati kako teku radovi i imali eventualno nekih problema. Radovi na obilaznici su u kašnjenju, no veliki optimizam postoji od strane nedavno imenovanog direktora javnog preduzeća Putevi. Problema je bilo i biti će. Neki su riješeni, a neki će sigurno tek uslijediti, tvrdi VD direktora ovog javnog preduzeća. Problemi koji su bili oko podizvođača su također riješeni.
Problemi oko preprojektovanja su također riješeni i imamo u ovom času neuporedivo veću količinu odobrenih radova kako u materijalima, tako u svim pozicijama. Poslednja dva mjeseca zastoj radova je bio na polovici trase, a druga polovica je rađena bez poteškoća. Za zastoj radova su krivi izvođači istih. Mi po ugovoru nemamo pravo da ulazimo u odnose između izvođača i podizvođača, ali prosto, da tako kažem, na terenu nije bilo proizvodnje. Dakle, podizvođači nisu radili, a to je odnos između izvođača i podizvođača. Izvođači, kako Miškić navodi, smatraju da je došlo do određenih grešaka u projektu. Zahtjeve su slali na adresu puteva, nadzorni organ je odbio 12 zahtjeva. Ovo je ujedno i jedan od razloga za kašnjenje radova. Po ugovoru javno preduzeće je imalo pravo, te je pozvalo i stručnjaka iz Londona koji je angažovan na rješavanju problema na relaciji puteva i pojedinih izvođača. Zajedno sa nama, sa izvođačem i sa nadzorom radimo na usaglašavanju tih stavki kako bi se i to eliminisalo kao eventualni razlog za dodatno kašnjenje. To je obaveza po ugovoru koju moramo da uradimo. Ako u konačnici to ne bude išlo dinamikom kako treba, ako u konačnici stanu radovi, mi moramo i taj instrument iscrpiti da bismo uopšte danas, sutra, eventualno ako moradnemo, mogli ući u proceduru raskida ugovora. Bez toga nije moguće pokrenuti raskid ugovora. Do sada je potrošeno oko 2,8 miliona maraka, a urađeno je oko 10% posla. Novo imenovani direktor je optimista da će svi radovi teći po planu. Stanje nije onako kako bi željeli, no može se popraviti ukoliko svi shvate da su na jednoj strani. I investitor, i nadzor, i izvođač, dodaje Miškić. Saopštenjem za javnost danas se oglasilo Udruženje porodica nestalih, nasilno odvedenih i ubijenih Bošnjaka Brčko distrikta, koje prenosimo u cijelosti. U posljednje vrijeme se u različitim medijima može pročitati o mogućnostima zamjene izrečene kazne zatvora do jedne godine novčanom kaznom ili jednostavno zamjene novcem. Ništa ne bi bilo neobično da takva mogućnost nije data i počiniteljima krivičnih djela ratnog zločina koji su presuđeni i izrečena im je kazna zatvora u rasponu do jedne godine. Osim što sudska praksa u BiH nije ujednačena po ovom pitanju, što proizvodi nejednakost pred zakonom, postavlja se pitanje kakve se poruke šalju cjelokupnoj javnosti, a posebno žrtvama počinjenih krivičnih djela, bez obzira na njihovu težinu. Potpuno je razumljiva potreba rasterećenja zatvorskih sistema koja se provodi tako što se izrečene kazne kratkotrajnog zatvora zamjenjuju sa alternativnim krivičnim sankcijama i mjerama. Međutim, nije prihvatljivo da se takva mogućnost ostavlja za krivična djela ratnog zločina, jer se na taj način umanjuje težina takvih djela i dodatno se nanosi šteta oštećenima i njihovim porodicama. I ptice na grani znaju da ne može biti u istom rangu krađa drva i učešće u bilo kom obliku činjenja krivičnih djela ratnog zločina. Podržavamo sve oni koji smatraju da se takvom praksom ne ostvaruje svrha kažnjavanja i koji se protive takvom načinu punjenja budžeta i rasterećenja zatvorskih zavoda. Kada su u pitanju institucije za zaštitu ljudskih prava koje smatraju da i osuđeni za ratne zločine moraju imati ista prava kao i svi ostali i da im je to garantirano međunarodnim konvencijama, mislimo da takve institucije više brinu o osuđenima za ratne zločine nego o žrtvama dijela ratnog zločina. Očigledno je da je mogućnost otkupa kazne zatvora pogodno sredstvo popunjavanja budžetskih šupljina. Sramotno je da se na taj način i prisilnom naplatom sudskih troškova od ratom oštećenih koji su izgubili sporove na sudovima u RS-u za isplatu ratne reparacije namiču nedostajuća sredstva u budžetima na različitim nivoima države. Mi iz udruženja koje zastupa žrtve i porodice žrtava ratnog zločina odbacujemo stavljanje u isti koš krivičnih djela krađe ili oštećenje tuđe imovine sa jedne strane i krivičnih djela ratnog zločina sa druge strane. Pozivamo kreatore zakona da ne prave cirkus od pravosuđa i da se na taj način ne ismijavaju sa žrtvama i njihovim porodicama. Nema sumnje da ratni zločini nose specifičnu težinu i da se ni u kom slučaju pomenuta praksa nije smjela početi primjenjivati bez provedene temeljite javne rasprave. Za žrtve i njihove porodice je mogućnost otplate kazne ratnog zločina poniženje i dodatna uvreda i bol i zbog toga dižemo svoj glas protiv ovakve sudske prakse. Pozivamo i sva udruženja u Bosni i Hercegovini koja se bave istom problematikom da dignu svoj glas i pozovemo predstavnike pravosuđa Bosne i Hercegovine da podhitno zaustave podržavanje počinioca ratnih zločina, a istovremeno ponižavanje porodica civilnih žrtava rata, stoji u saopštenju koje potpisuje predsjednik udruženja Ramiz Ahmetović.
sastanak koalicionih partnera u Federaciji BiH, HDZ-a BiH, SDA i SBBA trebalo bi da bude održan naredne sedmice. Izjavili su nakon sinoćnjeg neformalnog sastanka održanog u mjestu Polog između Mostara i Širokog Brijega, predsjednici HDZ-a BiH Dragan Čović i SBBA Fahrudin Radončić. Službeni sastanak koalicionih partnera potrebno je održati, kazali su, unutar institucija. Neformalni susret Čović i Radončić nazvali su prijateljskom večerom, a na kojoj su razmijenili stavove i mišljenja. Vijesti iz naše zemlje i u narednim minutama. Predsjednici dviju koalicionih stranaka priznali su da problema u odnosima između HDZ-a, BiH i SDA ima, te da nisu u pitanju stranački nego cjelokupni odnosi hrvatsko-bošnjački u Federaciji BiH. O mehanizmu koordinacije kažu nisu razgovarali te očekuju da će to pitanje biti riješeno na idućoj sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Na pitanje novinara o referendumu u Republici Srpskoj stav prvog čovjeka SBBA je da je u pitanju antidejtonska aktivnost, te je izrazio negodovanje i zabrinutost nadajući se da, kako je rekao, u Republici Srpskoj prevlada razum. Dragan Čović je ponovio kako bi bilo dobro da se sastanu Bakir Izetbegović i Milorad Dodik i da to riješe, napominjući da, bez obzira na probleme, Bosna i Hercegovina mora razmišljati o svom euroatlantskom putu. Predsjednik Građanskog saveza Reuf Bajrović predao je krivičnu prijavu tužilaštvu BiH protiv predsjednika SNSD-a Milorada Dodika i svih članova Komisije za referendum o danu RS-a, a zbog narušavanja ustavnog poretka ove zemlje. Pozvao je SIP-u da uhapsi sve prijavljene osobe zbog narušavanja ustavnog poretka. Po njegovim riječima, bosansko-hercegovački krivični zakon vrlo jasno propisuje kazne za rušenje ustavnog poretka. Istakao je da oni kao građani BiH traže da institucije sistema reaguju. Kazao je da se radi o neospornom napadu na ustavni poredak, te da je tužilaštvo apsolutno obavezno da naredi SIP-i da privede navedene osobe da bi se spriječilo rušenje ustavnog poretka. Podcrtao je da nema nikakve sumnje da je najavljeni referendum protivustavni i da je on i protiv Dejtonskog sporazuma. Nakon što su jutros neki mediji u BiH prenijeli informaciju beogradskih večernjih novosti po kojoj je tužilaštvo BiH navodno dobilo neke nove dokaze o počinjenim ratnim zločinima na području Livna, a koji se dovode u vezu sa hrvatskim generalom Antom Gotovinom, iz tužilaštva Bosne i Hercegovine su poslali dopis u kojem to demantuju. U saopštenju između ostalog stoji da u tužilaštvu BiH u 2016. godini nije zaprimljena nikakva prijava niti predmet iz Haškog tribunala, a koja se odnosi na ratne zločine u kojima je osumnjičen Ante Gotovina. Tužiteljstvo BiH nema otvorenu istragu protiv Ante Gotovine, niti je naveden i u statusu osumnjičenog. Postoji predmet koji je u fazi prijave, a odnosi se na više osoba i formiran je na temelju izvještaja MUP-a RS-a iz 2006. godine. Iznošenje neistina predstavlja samo jedan u nizu intenzivnih političkih pritisaka pod kojima se nalazi tužilaštvo BiH i glavni tužitelj u posljednja dva mjeseca i potvrđuje smišljenu kampanju sa ciljem destabilizacije institucije tužilaštva BiH te odnosa unutar Bosne i Hercegovine, kao i odnosa u susjedstvu Srbija i Hrvatska, a na koje kontinuirano upozoravamo u posljednje vrijeme, a sve u svrhu predizborne kampanje i drugih skrivenih ciljeva, kaže između ostalog portparol tužilaštva Boris Grubešić. Policijski službenici Državne agencije za istragu i zaštitu jutro su postupajući po naredbi tužilaštva Bosne i Hercegovine na području Zvornika u mjestu Šepak izvršili pretrese na dvije lokacije i uhapsili Mujić Nedžada, za koji su prikupljeni dokazi da je u više navrata boravio na području Sirije i vraćao se u BiH, te je osumnjičen za povezanost sa odlascima državljana Bosne i Hercegovine na područje Sirije i Iraka i pridruživanje strukturama takozvanog ISIL-a. Mujić je osumnjičen za finansiranje terorističkih aktivnosti i organizovanje terorističke grupe. Završena je obdukcija tijela trojice mladića koji su jučer stradali na deponiji Rača. Prema preliminarnim rezultatima, analiza Amir Arnautović, Sedžad Derahlić i Husein Delić preminuli su od posljedica zagušenja plinovima. Trojica mladića stradali su jučer kod Zenice prilikom nelegalnog kopanja uglja. Dženaza i ukop tijela stradalih obavljeni su danas na mjesnim mezarima u Gradišću i Stranjanima kod Zenice. Svečanom promocijom dokumentarnog filma Reborn, ponovo rođen, Međunarodni aerodrom Sarajevo obilježio je 20 godina od posljeratnog otvaranja za civilni zračni saobraćaj. Film Ponovo rođen autorice Edite Sulejmanović retrospektivno prikazuje proteklih 20 godina rada aerodroma Sarajevo te stavlja akcenat na njegovo drugo rođenje i ambiciozan razvoj u pravcu respektabilnije kompanije. Direktor Međunarodnog aerodroma Sarajevo i njegov dugogodišnji zaposlenik Armin Kajmaković, koji je i sam
učestvovao u obnovi. U ovom obraćanju brojnim zvanicama prisjetio se prošlosti, odnosno vremena kada je okončanjem rata u BiH počela obnova tada potpuno uništenog i opustošenog aerodroma. Naveo je da aerodrom 20 godina kasnije bilježi nove uspjehe, doživljava prekretnicu u razvojnom smislu, ali i obara nove rekorde. Pozitivne rezultate očekuju i u narednim mjesecima, kao i da će konačna brojka kada je riječ o putnicima na kraju godine premašiti 800.000. Pratite centralne vijesti BDC televizije. U nastavku donosimo. Ambrozija prijeti, apel građanima da održavaju zelene površine. Bijela, stare igre i zabave naše kraja. Vijesti nastavljamo sa aktuelnostima iz distrikta. Avgust mjesec je idealan za razvoj ambrozije. Ova biljka raste brzo na različitim mjestima. Izaziva velike probleme, a povećan je broj pacijenata koji pate od alergije, čiji je uzročnik upravo ambrozija. Ambrozija cvjeta od polovine avgusta do kraja oktobra mjeseca. Građanima zagorčava život skoro dva mjeseca jer je tada pojačan polen koji izaziva velike probleme kod građana. Nos svrbi, suze oči, kašljete, kijate, imate povišenu temperaturu, otkud sam prehlađen u ljeto kad su visoke temperature. A upravo to je ove alergijske reakcije, znači na ambroziju i da ambrozija sad ona je najviše zarazna ili najviše izaziva alergijske reakcije upravo u ovom periodu cvjetanja. Počinje s ovim običnim simptomima, to je kašljanje, kijanje, curenje nosa, suzenje očiju, konjuktivitis, jedan obični rinitis, do laringitisa, ali može da dovede do ovi opstruktivni bolesti pluća, čak da dovede do astme. Osobe koje imaju astmatične napade u ovom periodu trebaju znači da uzmeju godišnji odmor, da koriste, da se dislociraju sa ovih prostora. Broj alergičnih pacijenata raste iz godine u godinu i to je zabrinjavajući podatak jer, kako reče doktorica, to nije nimalo bezopasno. Zato što se prvo ne kosi ta korovska biljka. Ovim putem želim i apelujem na stanovništvo Bečkog distrikta prvo da pokose svoja dvorišta, pa onda da se pokose zelene površine, kanali, jer upravo na tim poljanama, na tim zapuštenim njivama najviše ima ambrozije. Dalje, ambrozije ima i u gradu, tako da evo imamo i Ličko naselje koje je urbano naselje, a puno je ambrozije, znači ne kosi se. Svake godine imamo sve veći i veći broj alergijskih reakcija i sve veći i veći broj prijavljenih osoba, što dječje, što odrasli koji su alergični na ambroziju. Dakle, građani su ti koji mogu olakšati život sebi i svojim komšijama tako što će redovno kositi travu. Za sada se ne možemo pouzdati u to da grad riješi ovaj problem, jer zakon o ambroziji još nije usvojen. Na jednom od zasjedanja Brčanske vlade, Odjeljenje za poljoprivredu je sačinilo određeni nacrt zakona i uputilo ga u proceduru sa namjerom da se tim propisom i zakonom jasno definišu subjekti koji su dužni da vrše uklanjanje i uništavanje ambrozije, kao i mjere koje moraju poduzeti. Nadležni su razmišljali i o sankcijama za one koji ne budu poštivali zakon. Kazne bi se kretalo od 500 do 5000 maraka za pravna lica i državne institucije, te od 100 do 2000 maraka za fizička lica. Ipak ovo je samo nacrt zakona, isti već dugo vremena čeka na usvajanje. Manifestacija Savski cvijeti ove godine obiluje različitim dešavanjima. Jedno od njih je svakako i zanimljiv događaj pod nazivom Stare igre i zabave naše kraja. Zanimljiv događaj privukao je brojne mještane Bijele i okolnih mjesta, ali i drage goste iz daleka. Organizator događaja je Kulturno-umjetničko društvo Bijela, koje je u kratkom roku uspjelo sve finalizirati kako bi posjetioci mogli uživati. Veselo je, lijepo je, svako iznosi svoje znanje, svoje ljepote, svoju raznovodu i nama je lijepo s njima. Smotri se odezvalo dosta kulturno-umjetničkih društava, a njena šarolikost je itekako obradovala prisutne. Odazvalo je se 8 kulturno-umjetničkih društava iz raznih mjesta, iz Hrvatske, iz Bosne, iz Federacije, od svake Posavne i Bijela.
Peta po redu smotra privukla je dosta zainteresovanih koji su rado pogledali šta je to pripremljeno za ovogodišnji program, a usput se malo i proveselili sa prijateljima i familijom. Sinoć je u Brčkom održan koncert grupe Tropico Band. Koncert je protekao u odličnoj atmosferi, a upečatljiva je bila energija kojom su odisali taktovi pjesama ove popularne grupe. Osim u najvećim hitovima Tropico Benda, brčanska publika mogla je uživati i u nekim starim hitovima muzičke pop-rock scene bivše Jugoslavije. Koncert je trajao 2 sata, a dojmovi koje je ostavio na prisutne brčake, posebno tinejdžere, zasigurno neće izblijediti dugo. Koncert je održan u sklopu kulturno-zabavne manifestacije Brčansko ljeto – Savski cvijet. Policija je u centru belgijskog grada Gent sinoć ubila neidentificiranog muškarca koji je odbio baciti vatreno oružje, prenijela je novinska agencija Belga. Lokalni mediji navode da je muškarac otvorio vatru. Ured javnog tužilaštva u Gentu potvrdio je da je u gradu predvečer ubijen muškarac, no odbio je iznijeti pojedinosti i navesti je li incident povezan sa terorizmom. Muškarac je pogođen 3 puta u nogu i abdomen, objavila je mreža VTM. Belgija je na visokom stepenu pripravnosti od samoubilačkih bombaških napada u Briselu od marta, kada su ubijene 32 osobe. Svjetske aktualnosti i u narednim minutama. Turska policija izvela je istovremene pretrese u 44 preduzeća u Istanbulu sa nalozima za hapšenje 120 direktora u sklopu istrage o prošlomjesečnom pokušaju puča. Mediji javljaju da su preduzeća optužena za finansiranje pokreta imama Fethullaha Gulena koji živi u Sjedinjenim Državama, a kojeg turske vlasti optužuju za organizaciju puča 15. jula. Nijedna firma u kojima je izvršen pretres nije imenovana. Policija je počela pretraživati preduzeća u istambulskim četvrtima Usku, Dari i Umranije, uključujući zgrade koje pripadaju neimenovanom holdingu. U zračnom udaru koalicije pod saudijskim vodstvom u Jemenu je pogođena bolnica kojom upravljaju Ljekari bez granica, saopštila je ta humanitarna grupa. Grupa navodi da je u bombardovanju poginuo jedan njen član i 10 pacijenata. Reutersov svjedok s lica mjesta u oblasti Aps saopštio je da medicinsko osoblje nije moglo odmah evakuisati ranjenike jer su borbeni avioni nastavili da nadlijeću to područje. Humanitarni radnici strahuju od novih bombardovanja. Lokacija bolnice dobro je poznata, a GPS koordinacije bolnice u više navrata su davane svim stranama u sukobu, uključujući i koaliciju pod saudijskim vodstvom, navode u saopštenju Ljekari bez granica. Najmanje 9 osoba je poginulo, a 52 su povrijeđene u potresu magnitude 5,2 na jugu Perua u noći sa nedjelje na ponedjeljak, objavile su vlasti nove podatke. Civilna zaštita identifikovala je 4 od 9 žrtava, među kojima je 66-godišnji američki turist koji se nalazio u hotelu srušenom u potresu. Prema dužnosniku civilne zaštite, u potresu je uništeno oko 50 kuća, a i blokirane su ceste, što otežava pristup službama pomoći. Evropska unija može da osigura sopstvene granice i nije joj potreban sporazum sa Turskom da zaustavi migrantsku krizu, rekao je danas austrijski ministar vanjskih poslova Sebastian Kurz. Kurz je rekao da evropski lideri ne treba da popuste pod pritiskom Turske za uvođenje bezviznog režima, koji je u martu obećan u zamjenu za saglasnost Ankare da će primati vraćene migrante iz Grčke. On je naglasio da Evropska unija treba da uči od zemalja poput Australije i da zahtjeve migranata obrađuje van svojih granica radi smanjenja dolazaka. Američki republikanski predsjednički kandidat Donald Trump izjavio je da će, ako uđe u Bijelu kuću, blisko sarađivati sa zaveznicima u NATO-u kako bi se porazili pripadnici Islamske države, čime je odustao od svojih ranijih izjava prema kojima Sjedinjene Države možda neće ispunjavati svoje obaveze prema drugim članicama Sjevernoatlantskog saveza. U svom drugom velikom političkom govoru u posljednje 2 sedmice Trump je rekao da će voditi vojni, kibernetički i financijski rat na više frontova protiv Islamske države. Trump je rekao da ga je novi pristup NATO-a u borbi protiv terorizma nagnao da promijeni mišljenje, te više tu vojnu organizaciju ne smatra suvišnom. U govoru održanom u Youngstownu u Ohaju, jednoj od ključnih država za pobjedu na izborima u novembru, Trump je također rekao da će u sklopu svoje politike privremene zabrane imigracije muslimana u SAD uvesti ekstremno filtriranje i razviti nove testove kako bi se uhvatili ljudi koji pokušavaju naštetiti Sjedinjenim Državama. Sjedinjene Države poslale su 15 zatvorenika iz zatvora u Guantanamu u Ujedinjene Arapske Emirate, što je najveća grupa zatvorenika oslobođena za vrijeme administracije predsjednika Baracka Obame.
U tom zatvoru ostao je još 61 zatvorenik. Većina je tamo zadržana više od desetljeća bez optužnice ili suđenja, što je izazvalo brojne međunarodne kritike. 12 automobila je zapaljeno u švedskom gradu Malmeu, javila je ruska novinska agencija TASS pozivajući se na izvještaj novina Sydsvenskan. Policija je poslala helikopter u gradu u kome je zabilježen niz paljevina automobila u posljednjim danima. Policijske i spasilačke službe borile su se u ponedjeljak naveče da suzbiju vatru dok su automobili paljeni u gradovima širom Švedske, javio je portal Lokal. U Malmeu je policija primila izvještaje o automobilima u plamenu na 9 lokacija u razmaku od pola sata. Od početka ljeta 105 automobila je zapaljeno u Malmeu, saopštila je policija, dodajući da je jedan mladić uhapšen pod sumnjom za podmetanje vatre. Pratili ste vijesti. Hvala vam na pažnji i do gledanja.